Poštovani gledaoci, dobar dan. Počinju vijesti u 6. Na početku poslušajmo vijesti dana. Novim predlogom zakona o prostornom planiranju i izgradnji veliki broj objekata i dalje neće moći da se legalizuje. Vlada Crne Gore formirala koordinaciono tijelo za pomorce. Širom planete obilježava se Svjetski dan zaštite životne sredine. Počinje šampionat u bućanju. Vrijeme s jutra oblačno i kišovito. Vlada je usvojila predlog izmjena i dopuna zakona o planiranju prostora i izgradnji objekata kojim će se stvoriti zakonski uslovi za ponovno prijavljivanje za legalizaciju bespravnih objekata koji se nalaze na ortofoto snimku. U Herceg Novom predato je oko 4.500 zahtjeva za legalizaciju. Sekretar za prostorno planiranje i izgradnju opštine Vladislav Velaš kaže da je ovaj predlog dobar, ali da ipak veliki broj objekata neće moći da se legalizuje. Ni novim predlogom zakona o planiranju prostora i izgradnji objekata u opštini Herceg Novi neće svi objekti moći da se legalizuju. Osnovni problem u Herceg Novom jeste taj nedostatak planske dokumentacije, tako da je 50% teritorije opštine Herceg Novi nema važeću plansku dokumentaciju i znači ove izmjene zakona ne odnose se znači, na taj dio opštine. Znači, preduslov jeste da imamo plan, a tek onda možemo da legalizujemo ovaj objekt. Veliki broj naselja u opštini Herceg Novi nije pokriven planskom dokumentacijom. Naselja gdje ne postoji plan neće moći da se legalizuju. Ima takih zaista puno naselja, čak celih Baošići preko 30 godina već nemaju plan, evo više znači sada izmjena, neće imati uticaj jer tamo ne postoji mogućnost legalizacije, znači svi oni moraju da čekaju plan generalne regulacije. Do 16. jula 2018. u opštinski sekretarijat stiglo je oko 4.500 zahtjeva za legalizaciju. Za 11 predmeta postupak je obustavljen, dok je za oko 1.000 donijeto rešenje o prekidu do donošenja plana generalne regulacije. Povratak crnogorskih pomoraca u domovinu tokom pandemije koronavirusa skrenuo je pažnju na činjenicu da je u oblasti pomorstva potrebno uvesti više reda, čime bi njihov položaj bio znatno povoljniji. S tim ciljem vlada je formirala koordinaciono tijelo za pomorce, čiji zadatak je da predloži rješenja za niz pitanja u ovoj oblasti. Koordinaciono tijelo koje je formirano na predlog premijera Duška Markovića ima zadatak da u najkraćem vremenskom roku iznađe rješenja za pitanja koje se između ostalog odnose na mjere koje će biti preduzete po povratku pomoraca na teritoriju Crne Gore dok traje pandemija novog koronavirusa. Situacija oko njihovog povratka aktualizovala je i problematiku oko zakonske regulative njihovog zapošljavanja na koju je ukazao i predsjednik udruženja agenata za posredovanje pri zapošljavanju Nenad Lazović, gostujući nedavno u našem programu. Kao primjer dobre reakcije državne administracije istakao je organizovanje povratka prve grupe pomoraca krajem aprila. Država, administracija nam je nesebično pomogla. Dakle, ajte da ne kažete da sam vas zakritičan. Nesebično. Šta to znači? Ne samo da je prihvatila što je Evropska komisija propisala. To je potvrdila. Reagovali u dosta kratkom vremenu i ja zaista moram reći, desilo nam se čak i da smo dobili pozive da koristimo avione Montenegro Airlinesa koji su organizovali i dobili su nam ljude do Frankfurta ili negdje. Dakle, to je nešto što smo mi tražili i očekujemo od države. Lazović je kazao da je tada sve učinjeno bilo upravo u skladu sa aktima Evropske unije. Tako bi to trebalo funkcionirati. Dakle, isto tako, svi ovi pomorci koji su sa pravom tražili da ih država vrati, apsolutno, to jeste obaveza države, ali isto tako sada, nazovimo to kritika, obaveza je država da zna gdje je taj pomorac, a i obaveza pomorca je da kaže da je pošao, preko koga je pošao i na taj način da kreira ambijent za zapošljavanje koji je bolji, a ne neku jednu veliku sivu ekonomiju i rupu. U koordinacionom tijelu koje će se baviti ovim pitanjima bit će predstavnici nadležnih državnih organa kao i Unije pomoraca, Udruženja pomorskih kapetana i Udruženja agencija koje se bave posredovanjem pri zapošljavanju pomoraca Crne Gore.
pola miliona posjetilaca na sajtu turističke organizacije Herceg Novi i 35.000 učesnika iz 83 zemlje svijeta u nagradnoj igri Besplatno ljetovanje zabilježeno je od pokretanja kampanje Herceg Novi te zove. Zajednička misija kampanje Herceg Novi te zove svih privrednika i lokalne uprave je što uspješnija predstojeća sezona, kao i da Herceg Novi bude prva destinacija u mislima turista kada se granice otvore. Kulminacija tog prvog dijela kampanje, kako smo je najavili 6.6. izvlačenje dobitnika nagrade, za sada je interesovanje ogromno. Sami reach kampanje Herceg Novi te zove je preko 1.350.000 ljudi, dok je sami sajt posjetilo preko pola miliona ljudi. Stigle su prijave iz čak 83 države, a bilo je preko 35.000 prijava za učešće u nagradnoj igri. Herceg Novi je u ovom momentu epicentar Jadrana. Mediji regionalni i poneki evropski objavili preko 750 članaka na različitim portalima na internetu. Tako da je kampanja dobila mnogo, mnogo, mnogo veće razmjere nego što smo i zamišljali. Povećan je broj nagrada jer se prijavio veliki broj izdavaoca smještaja, pa će biti organizovan i drugi krug. Približava nam se sljedeće sedmice i drugi krug nagradne igre i svi će imati priliku još desetak dana da se prijave za akciju Herceg Novi te zove. Izvlačenje nagrada biće organizovano sutra večer na našem programu u 20 časova. Turizam koji je u prošloj godini činio 22,4% BDP-a zbog epidemije koronavirusa, ove godine pokazat će najveću ranjivost. Prema projekcijama procjenjuje se ostvarivanje od oko 650 miliona eura prihoda od turizma u 2020. godini, što je oko 450 miliona manje u poređenju sa prihodima ostvarenim prethodne godine, te govorimo o realnom padu od 40% na godišnjem nivou. Radunović je ukazao i da će investicije kao jedna od ključnih odrednica rasta crnogorske ekonomije u proteklih nekoliko godina također biti pod uticajem nastale situacije. Obilježava se Svjetski dan zaštite životne sredine sa ciljem da se skrene pažnja javnosti na brojne ekološke probleme i potrebu očuvanja životne sredine. Crna Gora je usvajanjem deklaracije na Žabljaku 20. septembra 1991. godine postala prva ekološka država na svijetu, ali je i nakon tri decenije to ostala samo na papiru zbog sedam crnih ekoloških tačaka. Jedna takva tačka nalazi se u našoj opštini u brodogradilištu u Bijeloj s industrijskim otpadom Grita i kontaminiranim zemljištem, u srcu Boke, čiji je jedan dio pod zaštitom UNESCO-a. S druge strane, Herceg Novi iz godine u godinu slovi kao sve čistiji grad, čemu su uz gradske službe doprinijele i nevladine organizacije koje su ličnim primjerom, akcijama čišćenja, uticale na podizanje svijesti građana. Smo mi krenuli da radimo akcije, svijest promijenila, makar svijest ljudi oko mene. I Herceg Novi je generalno u Crnoj Gori jedan od čistijih gradova, što to imamo sreću, ali nažalost svijest o zaštiti životne sredine nije dovoljno razvijena, ni kod mladih, ni kod starih. Ljudi uopšte nisu informisani i edukovani o tome koliko u stvari utiče na nas taj neki papirić plastični ili plastična boca koju bacimo negdje u prirodu. Edukacija bi trebalo da bude stalna, nevladine organizacije u tome da se uključe, a ono što je najplodotvornije i što se, ja mislim, i u drugim državama postavalo plodotvornim, to je za nepoštovanje i ugrožavanje životne sredine predvidjeti i primjenjivati odgovarajuće sankcije. Koliko naši građani imaju razvijenu ekološku svijest i koliko vode računa o zaštiti svog grada, mjesta, okoline, pitali smo prolaznike. Herceg Novi je koliko toliko čist grad u odnosu možda na ostale, ali ako pođete negdje van grada na izlet ili tipa planina ili neko brdo, vidjet ćete da je tu priložen veliki otpad od izleta, od raznoraznih roštiljanja, tako da mislim da još uvijek nemamo toliko izraženu svijest po pitanju toga, ali eto, nadam se da se popravljamo koliko toliko. Verujem da ne mnogo, dovoljno je proći malo putem gore-dole niz rivijeru i vidjeti situaciju. Prilično je čist s obzirom na radove koji se okolo odvijaju, putevi i to, rade se dosta. Za sad je čist.
građani stvarno vode računa o životnoj sredini u ovom gradu i da, mislim, uvek može da se poboljša, ali dobro je. Način i mjesto na koji otpad odlažemo odraz je naše kulture i brige prema sopstvenoj okolini. Datum 5. jun Generalna skupština Ujedinjenih nacija odredila je kao svjetski dan zaštite životne sredine jer se tog dana 1972. godine u Stokholmu održala konferencija o zaštiti životne sredine. Na ovaj dan pokreću se brojne aktivnosti u koje je uključena javnost, a koje propagiraju odgovorni odnos prema okruženju. Učenica drugog razreda Srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić u Herceg Novom, Milica Glušac, osvojila je specijalnu nagradu za isticanje tokom konferencije kojom se imitira model zasjedanja Ujedinjenih nacija. Projekat je prvi put održan putem online aplikacije Zoom zbog pandemije koronavirusa. Kao članica Komiteta za međunarodnu bezbjednost i razoružanje među 30 članova, Novljanka Milica Glušac nagrađena je za poseban doprinos u radu simulacije samita koji je usvojio deklaraciju o implementaciji odluke da Indijski okean postane zona mira. Njen zadatak nije bio lak jer je predstavljala Meksiko, državu koja nema uticaja u Indijskom okeanu. Obzirom na to da postoji dosta velikih sila na tom prostoru kao što su na primjer Kina i Indija, mislili smo da vezano za mornaricu na tom prostoru da uklonimo sve te dominantnije da bi svi bili jednaki. Osim učešća na ovom samitu, Glušac je na prethodnoj konferenciji u Sarajevu prošle godine izabrana i za crnogorskog predstavnika službe za javne odnose kao dio organizacionog tima. Njen zadatak je bio da kontaktira škole u Crnoj Gori i da ih obavijesti o debatama kako bi i njihovi učenici učestvovali na budućim konferencijama. Dosta je zanimljivo, ima dosta posla, ali opet shvatila sam da pored toga što sam već bila u organizacionom timu, pomislila sam da se i prijavim kao i delegat, da vidim kako će jednostavno da teče ta online konferencija jer je dosta drugačije nego uobičajene konferencije. Na online konferenciji učestvovalo je 400 kandidata iz 40 zemalja svijeta. Organizator konferencije bio je srednjoškolac iz Turske, na čiju je inicijativu osnovano 11 komiteta koji su bili dio ovogodišnjeg samita. Kao članica organizacionog odbora, Glušac je najavila sljedeću konferenciju na kojoj bi trebalo da učestvuju i predstavnici Kanade i Sjedinjenih Američkih Država. Noćna šetnja kroz najljepše vidikovce Hercegnovskog zaleđa trebalo bi da se održi u subotu u organizaciji Agencije za razvoj i zaštitu Orijena i mjesne zajednice Kameno Žljebi. Manifestacija se održava četvrti put, a organizatori ne sumnjaju da će, kao i ranijih godina, biti dobro posjećena. Hercegnovsko zaleđe krije mnogo ljepota koje Agencija za zaštitu i razvoj Orijena, Subrini planinari, ali i mještani, nastoje da njeguju i promovišu na što bolji način. U skladu sa tim organizovana je i akcija Nad bokom po mjesečini, koja će sutra večer okupiti posjetioce u noćnu šetnju kroz najljepše vidikovce Hercegnovskog zaleđa koji imaju burnu istoriju. Vidikovac Tajno brdo, vidikovac na vrhu Gručalica i vidikovac ispod samog vrha i vojnog položaja Šilobor. U 20.45 bit će okupljanje na Kamenom kod kafe bara Karakas. Nakon toga se svi učesnici dijele u tri grupe, bit će obezbijeđeni vodiči za sve tri grupe, što radimo svake godine zbog velikog broja učesnika i grupe se mijenjaju. Cijelo druženje bit će začinjeno zanimljivim pričama. Će moj kolega Željko Starčević da održi prezentaciju kao i svake godine veoma zanimljivu, koja nije ona uobičajena priča o fantastičnim bićima, nego onim bićima koji su se javljali našim ljudima ovdje na Orijenu, po katunima, jer je on jedno to duže vremena već skuplja te priče od ljudi koji su bili i živjeli na tim katunima, pa će moći da čuju koga su tada ljudi sretali podređenim raskrsnicama, kuda se nije smjelo proći, ko je dolazio snove, ko je prolazio kroz snove, ali bolje da ostavimo to
kao iznenađenje za sve učesnike. U obilasku Vidikovaca po mjesečini mogu učestvovati svi zainteresovani, kako organizatori kažu, uzrasta od 7 do 77 godina, a potrebno je biti u sportskoj odjeći i obući adekvatnoj za šetnju po planini. Događaj se organizuje uz podršku turističke organizacije Herceg Novi, a pomoć su pružili Cicak Akustika, Planinarski klub Subra i Jokina Kužina. Na terasi hotela Tivat u okviru tradicionalne međunarodne gastro manifestacije Žućenica Fest održana je degustacija jela napravljenih od ove biljke. Organizatori manifestacije su turistička organizacija Tivat i organizacija Žena Tivta. Degustaciji su prisustvovali predstavnici organa službi, institucija, ustanova i preduzeća, pošto je njihov rad tokom 2 mjeseca epidemiološke krize bio izuzetan. Na pripremi jela radilo je 30 žena. Tu su sve jela od žučenice i sa žučenicom. Naravno ima izuzetaka kao što je crni rižot i to koji nismo tu unutra turali žučenicu. Ali molim vas, pogledajte i vidjet ćete zaista da su to divne kreacije. Imamo žučenicu onu na autohtoni način, starinski, i imamo naravno, da ne mogu reći moderne, nego to su kreacije naših članica koje izmišljaju jela u koje može da se uklopi žučenica. Na ovaj način htjeli smo da proslavimo završetak epidemije koronavirusa ovdje u našoj državi, ali također i da zahvalimo svim onim subjektima koji su u prethodnom periodu bili na prvoj liniji, borili se i pomagali našim sugrađanima u prethodna 2-3 mjeseca. Susret uz 100 bogat jelima od žućenice i njihovim receptima iskorišćen je i za foto i filmsku priču, koju će turistička organizacija Tivat plasirati u narednom periodu na sajtu i društvenim mrežama pod zajedničkim nazivom Žućenica Fest Doma. Kako je dogovoreno sa predstavnicima turističke organizacije i opštine Tivat u okviru Žućenica Festa, do kraja novembra bit će organizovano nekoliko manjih programa sa degustacijom jela od žućenice. Fudbaleri Igala potvrdili su primat u šampionatu Južne regije. U Baru su savladali Slogu 7-0, dok su Orijen i Obilić poraženi u ovom kolu. Tokom vikenda počinje šampionat u Bućanju u okviru kojeg Val dočekuje Bahus. Sportske detalje donosi kolega Dejan Bijelić. Odigrani su susreti 14. kola udruženja fudbalskih klubova Jug. Igalo je kao gost savladalo Slogu iz Starog Bara rezultatom 7:0. Tri pogotka postigao je Bogdan Bogdanović. Dva puta u listu strelaca upisao se Nemanja Vlahović, dok su po jedan pogodak postigli Stefan Perović i Mudrag Koprivica. Debitovali smo visokom pobjedom, potpuno zasluženo, dominirali smo tokom cijelog meča i ovo je model kako bi trebalo da nastavimo dalje. Posebno je pohvalio mlađi igrače, mladince koji su ušli u drugom poluvremenu i mladoga Perovića koji je postigao jedan lijep gol, tako da nadam se da budućnost herceganskog fudbala je u njima i da će u narednom periodu dobijati još veće šanse da se dokažu. Međutim, mi se spremamo za ono što je najbitnije, to je taj baraž koji nam dolazi. Međutim, imamo još preostali 6 utakmica da odigramo u prvenstvu i nadam se ćemo zabilježiti svih 6 pobjeda i da ćemo se plasirati u baraž, gdje nam je naravno cilj, kao što znate, da se klub vrati u savezni rang. Orijen je na domaćem terenu u susretu 14. kola poražen od ekipe Cetinja 3-2, iako je na poluvremenu vodio 2:0. Gosti sa Cetinja slavili su pogotkom Mirka Markovića u 89. minutu igre. Prvo bih čestitao jednoj drugoj ekipi na jednoj dobroj i požrtvovanoj utakmici. Moja ekipa djelovala mi da su ušli malo pušteni u meč. Samim tim za Orehe plasman Orije na tabelu. To se pokazalo u prvom poluvremenu. Iz naše dvije greške dali su 2 gola. U drugom poluvremenu smo se, da reče, malo ozbiljili ili shvatili protivnika ozbiljnije i dali 3 gola, rješili meč u svoju korist. Opet da ne podcijenim domaćina, znači ako je isto jedna kvalitetna ekipa, mislim kvaliteta za ovaj rang takmičenja, ali smatram da smo kvalitetni i bolje smo zaslužno pobijedili. Trener Orijena bio je vidno razočaran nakon poraza njegove ekipe protiv Cetinja. Prati nas neka loša sreća, sve ove utakmice. Poveli smo 2-0, ali nismo uspjeli u nastavku, nešto našim greškama, nešto njihovom, od jednom boljom igrom da uradimo. Dali su nam brz gol odmah u 47. 8. minutu, odnosno u prvom, drugom minutu,
Drugo, u Podravina primili smo jedan go, nismo postavili dobro ofsaj zanku, ostao jedan igrač i primili smo tako jeftin go da je to strašno, da ti cijeli rad padne u vodu. Dalje je sve išlo po nas loše, stigao je taj drugi go i da bi na kraju kao šlag na tortu primili go sa 25-30 metara iz jednog prekida bezazlenog. To je sport, to je fudbal, šta da se radi, idemo dalje. U trećem susretu ovog kola Obilić je kao domaćin poražen u Tivtu od Slogi iz Radovića rezultatom 1:0. Na tabeli Igalo je osvojilo 29 bodova. Cetinje je sakupilo 23, Obilić 22, dok je Oren 6 sa 11 bodova. Ovog vikenda startuje šampionat prve Bućarske lige Crne Gore. Trener Bućarskog kluba Val Čed Odalović očekuje neizvjesno prvenstvo ove sezone. Igramo protiv ekipe koja je ušla u prvu ligu ove godine, ekipe Bahusa iz Tivta. I mogu vam reći da nikad značenije prvenstvo nije bilo kao ove godine, da su sve ekipe izuzetno dobre. Ekipa Bahus, ekipa koja je ove godine ušla u prvu crnogorsku ligu, eto, ne znam, ona je sigurno da imaju ambicija se što bolje predstave u našem prvenstvu, ali svakako ima jako puno ekipa koje će ove godine itekako da se bore za šampionsku titulu i mislim da će ove godine biti zaista prvenstvo od nekih 4-5 ekipa najneizvjesnije do sada. Bućarski klub Val ima problema sa kompletiranjem igrača za ovu sezonu. Naša ekipa je oslabljena neigranjem Mikulića, koji je prošle godine i takako bio onaj bitan igrač za nas, ali svakako da ćemo i bez njega probati da odigramo najbolje što možemo, a opet i ove ostale ekipe nisu baš u punom sastavu kojima su bile ove godine. Ekipa Palma neće igrati Miroslav Petković jer mora da igra u drugu hrvatsku ligu. Ekipa Majna iz Budve, Čubela, momak koji je isto igrao kao pojačanje prošle godine, za njih isto neće moći da igra. Tako da u suštini svi ćemo morati nekako da se oslonimo na naše najkadrove iz naših gradova. Ali ipak se nadam da ćemo i pored svih tih okolnosti osvojiti mi titul. Susret između Vala i Bahusa igra se u nedjelju o 17:00 na terenima na Toploj. Vrijeme s jutra oblačno i kišovito. Tokom dana biće sunčanih intervala. Duvaće slab do umjeren vjetar promjenljivog smjera, jačine 12 do 30 čvorova, sa udarima do 55 čvorova. More umjereno talasa 103 do 5, tokom noći u postepenom smirivanju. Vidljivost 10 do 20 km. Jutarnja temperatura vazduha do 16, najviša dnevna do 23 stepena. Temperatura mora u Herceg Novom i dalje iznosi 20 stepeni. Na kraju posjećanje još jednom na vijesti dana. Novim predlogom zakona o prostornom planiranju i izgradnji veliki broj objekata i dalje neće moći da se legalizuje. Vlada Crne Gore formirala koordinaciono tijelo za pomorce. Širom planete obilježava se Svjetski dan zaštite životne sredine. Počinje šampionat u bućanju. Vrijeme s jutra oblačno i kišovito. Toliko u vijestima u 6. Opširnije o svemu čitajte na našem portalu rthn.me. Hvala na pažnji i ugodno večer.